Glava 23. Tada javiše Davidu govoreći: Evo Filisteji udariše na Ceilu i haraju gumna. I upita David Gospoda govoreći: Hoću li ići i udariti na te Filisteje? A Gospod reče Davidu: Idi i pobićeš Filisteje i izbaviti Ceilu. A Davidu rekoše ljudi njegovi: Evo nas je strah ovdje u Judinoj zemlji. A što će biti kad pođemo u Ceilu na okol filistejski? Zato David opet upita Gospoda, a Gospod mu odgovori i reče: Ustani, idi u Ceilu, jer ću ja predati Filisteje u ruke tvoje. Tada otide David sa svojim ljudima u Ceilu i udari na Filisteje i otjera im stoku i pobi ih ljuto. Tako izbavi David stanovnike Ceilske. A kad Abijatar, sin Ahimelehov, pobježe k Davidu u Ceilu, donese sobom oplečak. Potom javiše Saulu da je David došao u Ceilu i reče Saul: Dao ga je Bog u moje ruke, jer se zatvorio ušavši u grad koji ima vrata i prijevornice. I sazva Saul sav narod na vojsku da ide na Ceilu i opkoli Davida i ljude njegove. Ali David, doznavši da mu Saul zlokuje, reče Abijataru svećeniku: Uzmi na se oplečak. I reče David: Gospode Bože Izraelov, čuje sluga tvoj da se Saul sprema da dođe na Ceilu, da raskopa grad mene radi. Hoće li me Ceiljani predati u njegove ruke? Hoće li doći Saul kao što je čuo sluga tvoj? Gospode Bože Izraelov, kaži sluzi svojemu. A Gospod odgovori: Doći će. Opet reče David: Ceiljani hoće li predati mene i moje ljude u ruke Saulove? A Gospod odgovori: Predaće. Tada se David podiže sa svojim ljudima, oko 600 ljudi, i otidoše iz Ceile i idoše kuda mogaše. A kad Saulu javiše da je David pobjegao iz Ceile, tada on ne htje ići. A David se bavljaše u pustinji po tvrdim mjestima i namjesti se na jednom brdu u pustinji Zifu. A Saul ga tražaše jednako, ali ga Gospod ne dade u njegove ruke. I David, videći da je Saul izašao te traži dušu njegovu, osta u pustinji Zifu u šumi. A Jonatan, sin Saulov, podiže se i dođe k Davidu u šumu i ukrijepi mu ruku u Gospodu i reče mu: Ne boj se, jer te neće stignuti ruka Saula oca mojega, nego ćeš carovati nad Izraelom, a ja ću biti drugi za tobom. I Saul otac moj zna to. I učiniše njih dvojica vjeru pred Gospodom, i David osta u šumi, a Jonatan otide kući svojoj. Tada dođoše Zifeji k Saulu u Gabu i rekoše: Ne krije li se David kod nas po tvrdim mjestima u šumi, na brdu Hahili, nadesno od Gezimona? Sada dakle po svojoj želji duše svoje care, iziđi, a naše će biti da ga predamo u ruke caru. A Saul reče: Gospod da vas blagoslovi što me požaliste. Idite sada i doznajte još bolje i razberite i promotrite gdje se sakrio i koga je ondje vidio, jer mi kažu da je vrlo lukav. Promotrite i vidite sva mjesta gdje se krije, pa opet dođite k meni kad dobro doznate, a ja ću poći s vama. I ako bude u zemlji, tražit ću ga po svim tisućama Judinim. Tada ustaše i otidoše u Zif prije Saula. A David i ljudi njegovi bijahu u pustinji Maonu, u ravnici nadesno od Gezimona. I Saul iziđe sa svojim ljudima da ga traži, a Davidu javiše, te on siđe sa stijene i stade u pustinji Maonu. A Saul, kad to ču, otide za Davidom u pustinju Maon. I Saul iđaše jednom stranom planine, a David sa svojim ljudima drugom stranom planine. I David hitaše da uteče Saulu, jer Saul sa svojim ljudima opkoljavaše Davida i njegove ljude da ih pohvata. U tom dođe glasnik Saulu govoreći: Brže hodi, jer Filisteji udariše na zemlju. Tada se vrati Saul, ne tjerajući dalje Davida, i otide pred Filisteje. Otuda se prozva ovo mjesto Sela Amalekot.